Poziv da se pozdrave učesnici narednog evropskog šampionata u Poljskoj 2016. godine. Treći pasivan napad Orbović, lopta za Zelenovića i poduzeta lopta reprezentacije Srbije. Kao da nisu gledali naše šta sudije pokazuju, niko nije se odlučio da šut. Evo sad Bejrovića u fazi napada, golmana reprezentacije Izraela, posljednji minut utakmice. Svi su na našoj klupi ustave, pozdravljaju gledalcima koji su također na nogama. Slavljenička atmosfera u Kraljevu, posljednji trenuci kvalifikacija. Popović prekršaj. Ajmo, još nema stajanja. Levi je ušao igrom nešto davde. Stelman i pogodak Fridmana. Peti u nizu, inače Izraelaca, 32, 23 pogoda reprezentacije Srbije, verovatno će to biti konačni rezultat, znači se već pozdravili sa rukometašima Izraela. Lagano su naši nadirali goste iz Izraela, pokazali i potvrdili razliku u klasi. 6 golova Zelenović, 5 Đukić, kod 4 Mobi Rivić Stojković, kod gostiju 5 golova Fridman i Omer Davda. Sve u svemu jedna lepa priredba, od početka je krenuo sve svojim očekivanim tokom. Odmah se vidjelo da je razlika u klasi tu prisutna, naravno na stranu selekcije Srbije koja je onako rutinski odrađivala posao, trudili se naši koliko je trebalo da na kraju ipak dođe do lagane pobjede. Pobjede kojom je na kraju završen na pravi način ovaj ipak dramatičan put u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo i sada je svima lakše, vidjet ćemo i učestvovat ćemo na evropskom šampionatu u Poljskoj 2016. godine. Čestitke momcima, čestitke novom selektoru Dejanu Periću na poslu koji su obavili, na opšte zadovoljstvo i nadajmo se da će nas i u budućnosti radovati dobrim rezultatima. Za ovo im hvala i čestitke, a ja se još jednom zahvaljujem od mom gostu sa početka Nedeljku Matić koji nas je upoznao sa izraelskim rukometom i pozdravljam vas iz Kraljeva. Hvala na pažnji i prijatno.